Već 2 godine gradi se državna cesta Zagreb-Podsused, pisale su Zagrebačke novine u kasnu jesen 1936. Radovi su sada u završnoj fazi pa se može nadati da će do kraja godine biti potpuno dovršena. Cesta je građena vrlo solidno, taracana je malim granitnim kockama koje su za našu vrstu prometa i za naš teren najprikladnije. Uz razmjerno malene troškove Zagreb i njegova okolica dobili su vezu koja je već odavno trebala biti izgrađena. Drugi dio te ceste gradit će se sljedeće godine od Podsuseda do Samobora, a jednog dana i od Samobora do Bregane. Odmah na početku, kod gradske mitnice, nova cesta Zagreb-Podsused nažalost nije dovoljno široka. Kolnik je širok tek 8 metara. Prava je šteta da cesta ovdje nije široka barem 9 metara jer bi to svakako bolje odgovaralo velikom kolnom i automobilskom prometu koji ovdje teče. Gužve su strašne, posebno na sajmene dane, srijedom i subotom. Reći će netko da je i mitničara za pregled kola koja dolaze u grad svakako premalo, a i da je sam mostić uz mitničku brklju također preuzak i neprikladan. I tako, iako problemi postoje na samom početku, dalje prema Kustošiji s cestom sve je u redu. Osobito je lijep pogled na novi moderni most u Vrapču. On je širok koliko i kolnik, punih 9 metara. Ima i poseban dio za pješake. Vozeći se novom cestom dolazi se do prijelaza preko željezničke pruge kod Stenjevca. Istodobno s izgradnjom ceste u Stenjevcu je uz trošak od 30.000 dinara obnovljena crkva. Prava je šteta da tu nije sagrađen nadvožnjak. Od toga se odustalo jer je bilo preskupo. Za 5 godina gradit će se nove ceste. Tako će južna, s Trešnjevke, ići s jedne strane pruge, a sjeverna će bez prelaska preko pruge voditi prema Hrvatskom Zagorju. Novost na glavnoj državnoj cesti Zagreb-Podsused su betonski stupovi s obiju strana kolnika. Postavljeni su duž čitave dionice u pravilnim razmacima od 20 metara. Na zavojima su postavljeni s kraćim razmakom, a svrha im je upozoriti vozače i kočijaše na rub ceste. Obojeni su bijelom i crnom bojom zbog blatnog terena i snijega zimi. Takvi su stupovi novost u našim krajevima, a ovo je ujedno i prva cesta ovakve vrste u državi.